Kad kažeš te nekom je kamen, kažeš prvo je li to dovodi, pa da je dovodi, pa ima uopćita mostar kamen. Najčešći razlog zašto ljudi dolaze kod urologa je upravo taj problem kamenaca. Mi ne znamo šta su uzroci stvaranja kamenca. Zašto neko stvara, neko ne stvara. Ko vam kaže na ultrazvuk da imate pjesak u bubrezima, jednako ako ne zna gledati ultrazvuk. To pjesak neko vidi u bubregu, to nemoguće, to se pod mikroskopom može vidjeti. Popiti litar uvnog čaja ili tri čaja što, što, što masa kolijega preporučuje tvoje van pamet. Meni kad neko kaže čaj, meni se kosa na glavu. Mm. Najveći problem transplantacije u Bosni i Hercegovini su ljekara. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Ovo je peto izdanje podcasta Pričamo o zdravlju. Specijalista urologije Mustafa Bazarđanović. ovoga puta naš je gost ovdje. Vi kao što pretpostavljam već znate, neki ste možda gledali, neki niste, ali nije nikada na odme da ponovimo da ovaj podcast portal Bljesak Info realizira u saradnji sa Poliklinikom Vitalis iz Mostara. Ovo kažem iz Mostara zato što vrlo često u komentarima dobivamo upite gdje je ta Poliklinika. Pa evo, još jedan liječnik ovoga puta Kao što sam kazala, specijalista urologije. Govorimo o a, bubrežnim oboljenjima, ali i metodama liječenja, diagnostici i šta je to a, najinovativnije kada su u pitanju ova oboljenja. Gospodin Barzatov, Bazar Đanović, jesam li A dobro, ili E? Dobro, odiš, A, A. Nije E, dobro, Nije. valo smo se kolega Deniz Jadbom, ili je li A ili E. A, dobro nam došli. Hvala najljepša. Iz Tuzla, jel tako? Tuzla. Dobro. Uh, bubrežna oboljenja, je li to onako prilično širok pojam, doktore? Pa to je ovako jedno ispitno pitanje za propast. <laughs> <laughs> Odma je li? Odmah za propast u startu. Dobro, možemo li nabrojati onda nekako po crtice, e skripticu neku? Evo ovako, mal, malo ćemo napraviti uvoda, je li to jako širok pojam i ajde u grubo možemo podijeliti na dvije vrste oboljenja bubriga, znači bubrez, oboljenja bubriga koji liječe i nefrolozi, to znači specijaliste interne medicine koji to liječe, ajde uslovno kažemo lijekovima. Dobro. Jel bez nekakvih intervencija, ne, nekih invazivnih operacija, nekih zahvata i to su znači uglavnom oboljenja koja nastaju zbog nekih imunoloških problema u organizmu ili izlaganja organizmu, organizma nekakvim, nekakvim nepovoljnim uticajima u posljedica ne, oboljenja, drugih oboljenja, kao što na primjer diabetes, zatajenje bubrega koje se liječi hemodijalizom i imamo jel, skupinu oboljenja koji se liječi na urologiji, a to podrazumljiva, znači, malo složenije, malo, malo agresivnije, agresivnije liječenje. Tako evo da kažemo, startu neć, mi se nećemo fokusirati na ova oboljenja koja, koja liječe interesi, jer to to bi bilo malo neozbiljno da ja pričam o tim, o toj vrsti oboljenja, ali evo govorit ćemo malo o oboljenjima koji urolozi tretiraju. Mm -hmm. Šta vi najviše tretirate, doktore? A najčešći problem koji se javljaju u zbog čega ljudi dolazi generalno u urolog negdje od prilike smatra se da jedna trećina posjeta u urologu se odnosi na kamince. Mm -hmm. Znači da iz nekog razloga postoji neki poremećaj zašto bubrek taj počinje stvarati te kristale enormno i ti kristali se jel, pođu, pođu sabirati, skupljati, odnosno formirati kamin. Evo, prije a to je svakodnevna jel, priča, to je u svakodnevnoj komunikaciji, imate kad kažete nekome je kamen, kaže prvo je li to dovodi, pa da je dovodi, pa imao čitav Mostar kamen, <laughs> imao čitav zvijed bi imao kamen. <laughs> to je bilo jedno od mojih nedje tamo zadnjih, predzadnjih pitanja, ali drago bi da se ga vi odmah Doćemo mi do predzadnjih pitanja, pa ćemo pa se vrati ono zato što je to vodu? jako bitno. Ja, ova voda je, evo sad koju smo pomenuli, jako bitna. Dobro. Jel mi generalno koga god da pitate pijete, pijete kaže pijem vodu. Pa koliko pijete vode, pa tri čaše dnevno. Pa trebate piti svaki sad čaš vode, a gdje ću kaš to popiti? Mm. Tako da, generalno, evo, jel, možda, ajde, odšli smo sad daleko, na, na drugi kral, ni mi, nije bitno, vraćamo se. Ne, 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 vi ste odlično pogodili ono što zapravo gledao se najviše zanima, jer kažu se, joj, to ti odvode, to ti odvode, mora da ti odvode. Ja, znači, mi po Mostaru ovdje išli redom, fatal ga, znači, sa ulici, hajde da te, da te nađemo kamen, da vidimo di da ga riješimo, nije odvodi. Zato ne pijete u našu vodu, jel? Ma pijem, boga, ja jedino pijem ovu vodu, ne pijem nikakve flaširane, ova je odlična voda mostarska. A nisam vam ja nasila ovu česnovaču, doktore, nego ovu opet... One, opet ovu flašicu. Yes. Oh. <laughs> Dobro, da se mi vratimo našoj temi. Na, kamenca. vraćamo se na bubrege. Znači, najčešći razlog zašto ljudi dolaze kod urologa je upravo taj problem kamenaca. Postoje dvije velike skupine. Imamo ljude koji stvaraju kamence zbog nekog poremeća je u metabolizmu, znači taj bubre kako radi ima neku grešku. Uh -huh. To je greška s kojim smo za mir rodili. E, kada će se ona manifestirati, šta će nju promovirati, to je jel, nepoznato. Mi ne znamo šta su uzroci stvaranja kamenca. Zašto neko stvara, neko ne stvara. Ali znamo da postoji nekakva greška. Postoji druga jedna skupina gdje se stvaraju kamenci zbog nekih drugih problema. Na primjer, postoji problem oticanja, oticanja mokraće koji bubreg napravi, pa dole niz kanale, pa umjegur pa izmjehur, a vani. Znači, negdje ima nekakva prepreka i taj bubreg ne može tu mokraću koju napravi, ne može da je izbaci normalno. Nego ono stoji, skuplja se gore, onaj, malo ti ventili stisli i ne može da ta mokraća prođi. I onda se tu taloži ti kamenci, onda nastanu, na, taloži se kristali, pardon, Ono što kaže pijesak u bubrezima, to ko vam kaže na ultrazvuk da imate pijesak u bubrezima, jednako ne zna gledati ultrazvuk. Jer pijesak je 40 mikrometara, to je kristal, to je pijesak. A ultrazvučna detekcija kamena je moguća preko 5 mm. znači jedan od dva uvjeta da bi vi na ultrazvuk rekli da ima neko kamen u bubregu je pod broj da je to veći od 5 mm, pod broj dva da ima nekakvu posteriornu alternaciju, znači da kada vi to sad, ajde manje je to onaj teže svat za nekoga ko se ne bavi time, da ima, znači da iza to kamena imate jednu sjenu da imate ultrazvučni mrak. Prema tome, to pjesak neko vidi u bubregu, to nemoguće, to se pod mikroskopom može vidjeti, a ultrazvuk nema tu preciznost da može diagnostikovati. Vrlo, vrlo iskusa neko, pa da kaže, kad kaže četiri pol milimetra i Bože pomoza. Bogan, kad kaže ima pijesak u to se ne može na ultrazvuk vidjeti. Imate li puno tih pacijenata ovaj, sa kamencem? Nažalost ima. Uh -huh. Nažalost ima, to je stanje koje se često, često uh, pocijeni, ljudi imaju tegobe, uh, odu na ultrazvučnje, mislim ja profulam na ultrazvuku, da se razumijemo, nisam ja najpametniji, najsposobniji doktor na ovom svijetu, svi mi imamo svoja, svoja ona polja gdje smo nešto profulali, gdje nešto nismo dobro vidjeli, ali ultrazvuk je vrlo pouznan za, za detekciju kamenaca, ali postoji neka stanja kada vi taj kamen ne možete vid, previditi ga. Mm -hmm. bude sakriven, nije pripremljen dovoljno pacijent, nemate karakterističnu sliku, umorni ste, pacijent nestrpljiv, nenamještavan se kako treba, moguće je profilati onaj ili vidjeti nešto što vas postiča na kamen pa proglasite kamenom, ono ne budi, Ali generalno ima jako puno bolesnika koji imaju kamen, pogotovo imate bolesnika koji bježe od tretmana kamena. Mhm. A Nekom... recite mi, kada govorite o bolesnicima koji imaju kamen, uh postojilo onako neki podaci iz vaše prakse, aj tako da kažem odokativno, ne mislim na kakve brojke, jesu li to više žene, muškarci, starija, stariji, mlađi, srednja dob ili nema nikakvog pravila, doktore? Nema nikakvog pravila podjednaka distribucija između muškaraca i žena, znači potpuno, potpuno ravnopravno participiraju u, u, stvaranju kamena i muškarci, žene, jel sad će muški šovinisti ovi bo, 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 ženski popivat onaj isto su, s njim isto su bolesni muškarci i žene nema nema nikakve značajne distribucije u nekim drugim stanjima imaju ima ta nekakva de, neka stanja koja se šeša kod žena odnosno kod muškaraca kada je kamen u pitanju on podjednako znači napada odnosno podjednako ga stvaraju i muškarci i žene Dobro, osim kamena, šta je još onako uh, najviše u vašoj praksi, a čime se bavite kada su u pitanju bubrezi? vidite kada su bubrezi, odnosno malo je teško govoriti taj da kažemo, jel bubreg, bubreg predstavlja jedan dio, dio jednog kompletnog sustava. To je taj urinarni sustav koji čini bubrezi, sabirni kanali bubrega, mokrač koji ide, jel, nosi tu mokraču jel, od bubrega do mjehura, imate mjehur, pa onda imate mokračnu cijep, to je predstavlja jedna cilina i teško da imate zbivanja na jednom dijelu da se ne reflektuje na, na ostatak. Mm -hmm. Ono što je isto jako, jako opasno, jel, to su te infekcije urinarni, odnosno, jel, kako i mi zovemo, upala mokračnih kanala. Najčešće, one su, na primjer, puno češće u ženskoj populaciji, pogotovo, pogotovo kod, kod žena u, u perimenopauzi zbog tih hormonalnih poremeća, zbog specifične anatomije koje, jel, koja je prisutna kod ženi, te su infekcije puno češće i one su biti najčešće bezazlene odnosno ajde da kažemo nekakve jednostavne infekcije, pogotovo kod žena, nešto što se jako čisto javlja i što se jako, jako efikasno liječi. Međutim, ne liječene te infekcije, well, infekcije koje su udružene sa nekakvim anomalijama, kada postoji stanje gdje se vraća mokraće iz mokračnog mjehura prema bubregu, onda to može da dovedi do jako ozbiljnih upala, znači da, da se ta upala sa njevoa mokračnog mjehura podiže prema bubrezima, što je jako opasno ako se neadekvatno ne liči, može dovesti do jako, do jako složenih problema, pogotovo ako je sad na, na tu anomaliju, pa ima još i, i kamin, to su stanje koja mogu biti vrlo opasna, koja je bukvalno u 24 sata odnose, odnose, život. Koji vi ne možete, znači u sve antibiotike, u sve mjere koje vi imate, vi to ne možete, to je stanje u te takozvane urosepsi, gdje je bukvalno 24 sata je dugo, da se završi sve. Kad ste to spomenuli, rekli ste vrlo često i najčešće su bezazlene, uspješno se liječe, većinom se javljaju kod žena, međutim mogu se dogoditi neke komplikacije. A, a možemo li navesti neke simptome koji bi ukazivali da je to već nešto ozbiljno, da bi se trebali javiti, da se to ne može pod navodnim znacima riješiti uvinim čajem? ili ne znam ni ja nekim boljim oblačanjem kako kažu naše stare žene s nogu se niste dobro obukli pa onda ste pod navodnim znacima također dobili tu infekciju, da malo uputimo našu publiku kada ipak vrijeme, ajde, možda bi trebali posjetiti doktora da ne bi došlo do ovih ozbiljnih situacija. Znači, kada govorimo o ženskoj populaciji, mi imamo jel, ti jednostavne i složene infekcije jednostavne infekcije najčešće, ja mislim da nema žene koja nije imala to iskustvo i to ide karakterično, jel, često mokrenje, bolno mokrenje, pristvo krvi u mokrači, osjećaj ne, da, da morate stalno mokriti, onda svi kao, e, ja ne mokrim, mokrim po par kapi, da, po par kapi, ali to je stalno upraženje mjehura, to je nad 5 minuta, jednostavno ta beška je upaljena, ona na, na upalu reaguje time da to sve izvaci vanka, i bukvalno znači ono što dođe iz bubrega u mjehur, pola mililitra, to je api, to se ide iz mokri. Biti vi mokrite, ali mokrite na 100 puta, ne mokrite normalno na 4-5 puta dnevno, jel? ovisno je ove ću uzmanj. Tekut. I to su nekakve jednostavne infekcije koje su vrlo burne. Mm -hmm. I to i dovede pacijenta, joj, sam, odšla sam, sam krvu imam krvu gotovo. Odmah najgore Među, malo je. Malo ja. gotovo ukopno, nazvano, već kopaju tamo gdje će spustiti, to je završeno. <laughs> sreća A, nije tako u većini sreća slučajeva. Sreća nije, bože, sačuvani blizu. Međutim, kada se te infekcije počinju, uz te znači, simptome koje ima, kada se javlja bol u tom, kako se zove, kostovertebranom, to je ugao između kralježnice i rebara, mm -hmm. znači u slabinama, Porast tijelesne temperature, to su već ozbiljni znaci i nema tu nikakvog liječenja, nikakvih igranja, pogotovo uvinčaj. Uvinčaj ima jednu komponentu u sebi, jednu materiju, koja se u ubrežnim kanalima metabolizira i stvara se fenol. Fenol je antiseptika, znači nešto što ubija bakterije. Znači on nema nikakvog u želucu, srijema, ništa ne djeluje odnosno djeluje kad popijete litar ugnog čaja vas fino zavrne želudac napne vas boli vas imate gorušicu podrigujete popite litar ugnog čaja ili tri čaja što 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 masa kolega preporučuje to je vam pamet terapijska doza ugnog čaja jedna šolja dnevno mm -hmm. ali vam uvin čaj jedna šolja dnevno vjerujte mi neće riješiti urinarnu infekciju u nekim slučajevima je pogotovo kod žena kada su blaže infekcije, vi to možete riješiti samo pojačanim te kućni. Da vi to stalno ispirate, ispirate, malo dodate demanoze i to se riješi. Ozbiljnija infekcija i jednostavna infekcija koja znači nema, koja stoji na, na, na raznim jehura, vrlo malo se njih riješi bez, bez adekvatnog antibiotika. Nisto dugotrajne, 3 do 5 dana je antibiotik sasvim dovoljan za jednostavne infekcije, Ali u svakom slučaju to nije uvin čaj. Meni kad neko kaže čaj, meni se kosa na glavu dim. Ja sam slučajno puno... ovo od spomenula, nisam Niste. htjela da vas potaknem. Niste, Niste. Niste. ali to je, vjerujte, mislim, dođu ljudi, kaš 3 litra čaja, pa boli li te da kaš, pa boli, ne mogu ništa da jedim. Pa, A normalno. koju bi kućni onda trebalo uzvati voda. za ovo? dakle, samo voda. Pa najbolj, najidealnija stvar koju mi imamo za piti je voda. Ali vi nekome i kad kažete, evo, to je, Evo, vraćamo se malo na kamence. Mm -hmm. Postoji mit kad treba pit pivo. Zašto pivo? Pa kad neko mi kaže da popije 3 litra vode, pita vas jeste mahnuti. Kad mu kaže 3 litra piva, kaže fala, majstor je super. <laughs> e to je. Bit je tekućna, nije ništa, ne ja u pivu, ništa što bit je te, te tekućne. Da to ispira, da to, da to odnosi. Mm -hmm. Dobro, to je kod blažih ovih nekih... Kod složenih infekcija, znači opet opet ide, bitna je ta hidracija, unos te kućni i mi imamo često, ljudi pitaju koliko treba popiti. Nije mjera koliko ćete popiti. Mjera je koliko izmokrite. Ne možemo, mi nismo uprili svaki dan mjerti, koliko smo mi tu izmokrili, nekakav tamo držat bokalč koji je gradiran, pa vi kažete što ono, popio sam, izmokrio sam sad ovoliko, pa sabirat, ko će s time baviti. Mjera unosa te je, bistri, je boja urina. Mm -hmm ona ako je tama, znači niste pili dovoljno. To ako je svijetlo, ko vodeno, znači da je, da je vaš unos tekućni i dobar. Ne treba isto od tekućne popite ljeti i zimi. Ljeti vi morate jako puno unijeti, jer mi jako puno gubimo na disanje, na znojenje, izbacujemo to iz sebi. Zim ne imate, ili neko ko radi zim, ko stoji na parkingu, boga njemu i litar vodi nas dovoljno, neće izgubiti ništa, organizam će stisnuti sve živo da ne, da ne izgubi vodu. Da bi sačuvao, da bi održao temperaturu. A ljeti kad se znojimo, kad na sve moguće pore izbacimo, rješavamo se temperaturi, bogam, onda nam jako puno tekući ne treba. Neko ko radi u zatvorenom i otvorenom prostoru, tu stra... znači ne možemo na to koliko ćemo piti univerzalno. Mm. Nekakve potrebe organizma su otprilike 30 ml po kilogram tijelesnih težini. To je vrlo gruba mjera ali u ljetnim periodima, u periodima gdje, gdje radite na povišenoj, na povišenoj temperaturi oko ni, ako radite u nekakvim gdje, je puno znojenja, normalno treba više tekućne uzmati. Znači mjera unosa tekućine i boja mokraće. Mm -hmm. Kad ste spomenuli tu boju, rekli ste ukoliko je ona tamna, to nije dobro, treba biti svijetla. Može li biti doktore presvijetla? Postoji li tu nešto ili ne? Ne možete se vi pretjerati, A zdrav organizam ne može pretjerati sa vodom. Mm -hmm. Jel će to bubrez je efikasno onaj ostrant? Evo, uzmite, napravit ćemo sad eksperiment, sad ćete vi popit dva litra za 10 minuta, bogam, nećete vidjeti na toj fotelji, sjedi duži od pola sata. <laughs> <laughs> Ali ništa vam neće biti. Mm -hmm. Ništa vam se neće dogoditi. Samo ćete malo češće ići u toalet, malo ćete aktivirati nožne mišiće, super će vam biti. Ukoliko je zdrav organizam, na, ja, to normal. je pretpostavka zdravog organizama. Po to je govorimo, jel, da normalno imamo bolestnika koji imaju uh, kod kojih se mora smanjiti unos te kućne, znači bolesnica srčanom slabošu, njima uh, svaka, pa i u, u, mililitrima se mjeri jel koliko je to vode njemu višak da mu njegovo to jadno srce koje teško radi. Ovdje govorimo o zdravim ljudima, normalno imate stanje, di, evo, srčano popuštanje, visok krvni tlak, to stanje gdje se mora pasti na unos vode, jer mi dajemo lijekove da, da mi tu vodu izbacujemo, Čim je srce oslabilo, slabija perfuzija bubrega, bubreg slabije radi. Širi se, onaj, ta tekućna organizam se brani od tog viška, ne može to srce da ispumpa. Pa ta tekućna ide, potiču noge, potiču ruke. U takvim ne možemo ti ljudi tjerati pet litara, ubićemo ih sa tom vodom. O zdravom organizmu pričamo, znači da uzima adekvatne količine tekućine. Mm uh -huh. dobro, su se dakle ove neke infekcije, pa taj kamenac, a, što je još najčešće u praksi, evo možda još jedno ne, Imamo neko najčešće oboljenje? Ima još jedna velika skupina, to su anomalije. Mm uh -huh. Znači to su one prirođene anomalije sa kojima se mi rađamo. I najčešće anomalije su upravo na ovom, na ovom, na ovom dijelu bubriga i kanala. Znači od onih da i ne spominjemo onaj, što bi narod rekli da se pomirimo s mjesta, gdje ćemo tijano mali spominjati, ali na bubrezima su tijan mali jako čiste. Zato što se iz različitih dijelova, jel, zametnu tog epitela, jel, kad u procesu naših stvaranja, onaj, dok smo još u, u fazi da smo neprepoznatljivi, nekakav smo mrlja, ne znam, ja nekakav ugruša, kako bi mm -hmm. ga nazvali, imaju ta nekakva tri, jel, korijene koji se razvija, razvije različite organe. u bubregu se to dešava da se različite dilove razvije iz različitih tih ploča, iz različitih korina. I onda to gdje se spaja malo, ne spoji se baš najbolji. I onda imaju prepreke oticanja. Ono što ljud kaže, ima četiri bubrega, ne ima četiri, ima dva bubrega. Na, na svakom bubregu ima dva kanalna sistema koja su odvojena. Mm Ima dupli kanal ima suženja na na, na mokraćovod na ulazu u mjehur ima valvule na uretri to su anomalije koji mogu dovesti ako ste, vrlo su rješive vrlo su zahvalne za liječenje Jesu ja li česte doktore? Nisu uopšte rijetke. Nisu rijetke. Nisu rijetke, ali većina njih na primjerova imate što nešto najčešće na bubregu to je suženje suženje tog prelaza sa bubrežnih kanala te bubrežne dijelice na mokraćovod I to je, ja, znači, to suženje vrlo, vrlo često. Imate masu djece i rodice prenatalno, znači, dok još prije rođenja, kad se radi ultrazvuk, i ona ultrazvuk kaže, bebca će imati napuhanje bubrega. Dakle, to sad vidi, može se vidjeti to na ultrazvuku. To je ultrazvuk zvuk znači prije dobro. porodok je dijete još se nije porodilo, to se može uočiti. I tako dijete se rodi, vi njem vremenom pratite to ultrazvuk, hop, pop pop normalizira se sve. Mhm. Mm Nekada tu bude dodatni krn, neka dodatna krna žila, pa pravi jel, kanal ide preko, pa otežano ide. Ali, na primjer, takvi, u 50% takvi se onaj bol, pacijenat, to uopšte ne radi operacija. Ali imate, jel, oni 50% koji će najvjerovatnije u nekoj fazi života morati se raditi neka, neka korekcija ili imate to vraćanje mokraće iz mokraćnog mjehura prema, prema bubrezima, gdje, na primjer, to sa pubertetom se zna često onaj, nestati, povući mm -hmm. se, sanira se, bude to neko u gradu tri, pa je za operaciju, nije za operaciju, za intervencije, pa ajmo malo profilaksa, završi se pubertet, sve okej. Okay. Dakle, se razvojem osobe, je li onda nije to... Se, naš razvoj nije završen od momenta kad mi onaj, ugledamo onaj, svjetlo zunca. Znači, naš razvoj završava sa krajem puberteta. Mm fizički, psihički razvoj. Oto malo se kasnije, a Boga mi ima nas kojima sama nikad ne završimo. Do kraja života. <laughs> Do kraja života mi sazrijevamo. <laughs> Jeste. A, doktore, o, ovo se sve može liječiti, je li tako? Vidite, sve što se u ranoj fazi dijagnosticira se može liječiti. A šta je rana faza? Onda svi se se pitaju, a šta je rana? Jesam li zakasnio? Možda sam na vrijeme, možda nisam. Ljudi odgađaju vrlo često zbog ovih čajeva i svega ovo što govorim i tako dalje. Šta je bi bila ta rana Evo, faza? Evo da, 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 da ne smetni suma. Vidite, uh, ljudi se vijekovima liječili čajevi kad nije, nije uvijek bila farmaceutska industrija, nisu uvijek bili laseri, nisu uvijek bila, bila operacijne sale i ostalo. Nego se ljudi, znači, godina i godina vijekova, stoljeća i se liječili na nekakve druge načine. I oni su tada upražnjavali medicinu koju su oni poznavali, pa imamo još uvijek uđbenika gdje su ljudi diagnosticirali tako što su uzimali mokraću pa protrljaju pa miršu. I su oni imali te strake da spuste pa da kaže, vidi, ima 20 leukocita, ima bakterija, što na, ljudi se radi, nije to dovijali na različite načine. Oni su koristili resursi iz prirode koji su im bili dostupni, oni su znali da veracati. Mm -hmm. Svaka biljka, većina ti, ti biljki, ljekoviti biljka, oni stvarno imaju ti lijekove u sebi. Evo, uzmite koru od vrbe, vi je, napravite čaj od nje i popijte, vi ćete na sve moguće mjesta, nema ima cetil, salicilnu kiselinu, sve to, onaj aspirin. Znači, to imaju ti lijekove, ali ti lijekove treba, znate, kako izvući iz biljke. Svaka biljka ima period kada se bere, koji dio se bere, koliko ćete pit. Znate kako je kod nas narod, šta ste pili, kaže mix čajeva, pa to da odete u apoteku, onako sarafa, pokupite random nekakvi kutija i zaspijete se šta će vam biti. E to je, i ljudi, pri... pogotovo evo sada u, u Ersma, jel, prevara, evo i kolega jedno mogu sproglasila, su ga ubele, otkrio nekakvu ljekarsku tajnu, ime nisu isto upođenili za nekakve preparate. Nažalost, ti, ta, ta fitoterapija, ona ima svoje mjesto, ali jako je precijenjeno mogućnost fitoterapije tih lijekova, čajeva, mm. tinktura, ima fantastičnih pripravaka, ali one imaju svoju, svoje mjesto u liječenju, odnosno imaju vrlo jednu usku, usko područje gdje se oni primjenjuju. Znači, ne, ti čajevi ne može s time ozbiljne stvari se ne liječe čajevima. Mm. Mogu li biti neki dodatak? Kao dodaci, a, de, a konvencionalnom liječenju to podržavam u određenim stvarima. Mm. Znači gdje vi možete, evo, uzmite obična urinarna infekcija, obična upala mjehura, uz antibiotiku, uzeti d svimo svima pravda. Mm. Ali vi liječite D-manozu kad imate temperaturu 38, bolje vas slabine, ona, počinjete manje, mog, mogam neću vam tu D-manoza sama pomoći. Ni čaj od uvije, ni od peršuna od onih svile, od, od, od kukurza, ne znam više šta, šta svega ima od tih. Svašta se kuha, doktore, svašta. Svašta znam. Sva e dobro, a koji bi bil tu onda neka rana faza prepoznavanja tih simptoma, ono što smo govorili? A vidite, ja često to, često to ponavljam. Ono na vrijeme, kaže, na vrijeme sam se javio. Mi, svak od nas, zna svoje tijelo. Znači, mi kad se probudimo ujutro pa se protignemo, mi znamo kakvi smo. Ono što kaže, jesu ustao na desnu ili na lijevu nogu. Znači, jel me ukočilo nešto, pa ako me boli rame pet godina, pa normalno boli me sljedeći jutro, pa znam šta je, neću onaj... Neću sad ići na hitnu, boli me rame, otkad boli pet godina, pa što je došlo na hitnu. Znači, mi osjećamo svoje tijelo, vidimo, imamo nekakvo novo dešavanje. A, to je razlog da odjeti ljekar, ne zato šta je ispom prišto ovdje. Šta mi je ovo? Nije ništa, per ruke. Znači nešto malo ozbiljnije ipak, što znači, od udara. I imate normalno jel, stanja koja, to je pogotovo kada govorimo o karcinomu, imate te takozvane tihe ubice, ali za to postoje programi preventivnih prigleda, periodičnih prigleda, screeninga, različite strategije imaju za različite oboljenja. Rak prostati, nećete imati program nikakvi tegoba, do, obao znapredovali fazi rak na bubregu, znači neće se ništa dogoditi. to, kad vi primitite krv u mokrač, kad vam skoči i tla, kad imate visok kalci u krvi, kad vas to boli, kad napate, bogam ste vi kaslu. Znači to je znači, za ono periodični. pogrebnog društva onda, jel? Tako je, te... odmah to su članite tamo negdje u neki da dobijete popusti. Kasno. Kasno, normalno. tu postoje periodični prigledi, jel'o, mi koji smo uposleni u nekakvim društveno odgovornim, socijalno odgovornim sredinama, za nas našu poslodavcu organizira nekakve preventivne preglede, periodične, sistematske preglede, nazovite kako god hoćete. Normalno imate zanimanja gdje, gdje su neophodni, gdje na, zakon to kaže, vidite, morate svaka tri mjeseca. Ali generalno, jel, govorim, evo, ako govorimo o, o, o nama kao mladim ljudima, Mi nemamo baš nekakve potrebe, onaj, sad nešto plaho tu ići po doktorima stano, hajde za ovo, hajde za ono. ali bitno je osluškivati svoje tijelo. Nama tijelo uvijek šalje signal. Šta bi znašlo to, doktore, periodično, odnosno preventivno? Za jednu zdravu osobu ima li ovo sada potrebe, onako jednom godišnje ili nema evo, potrebe? Za nekoga do 30 godina, ne znam šta ću ići kod doktora. Ukoliko sve mu tijelo šalje super signal. Pa ne znam, ako on može do, do četiri ujutru sjeti u diskotici i doći u sedam ujutru se probuditi, sve ok, ne znam šta će kod okoliti. A šta ćemo ovi 50, što su do četiri u diskotici i opet se ustanu u sedam, pa, a imaju što, 50... Što, pa, je li to 50 puno godina? <laughs> pa ne, nego pa... to je 20 na ovo 30, jel Ma, on treba je nešto pa preventivno? Pa nije staro sliči sa 75 godina. <laughs> Dobro, doktore. <laughs> super vijesti. <laughs> znači, u nekim jel, evo, ozbiljnim godinama, ajde da kažemo, već posle 35. i 40. Otprilike 40 godina je tu nekakva granica kada mi već polako bi trebalo ne da se brinemo o sebi, ali trebamo malo više se osluškivati. Mm -hmm. I otprilike to je tad period kada, kada se jel, kreće sa tim nekakvim Pa neki periodični prijele periodi, pa imamo novce onaj dat za, za, za telefone, za koje kakve gađete, to ši... znači bacamo novce okolo. Izašao novi gadžet, novi, šta je novi iPhone, izašao bac stari, nema veze što je dobar. Mora mać šestnicu. Ne kažem šta sa petnicom treba uraditi. Onaj ali kad trebamo otići, pa možda onaj dati nekakve simbolične novce da mi to pregledamo sebe da vidimo li sve ok. Nekada vam je jedan običan ultrazvuk abdomena, trbuha, znači i izdjelci, može puno toga pokazati. Jedan običan laborator, prigled krvi i mokraći, puno toga vam može pokazati. Mm -hmm. a, a, a što... Ali a ne možemo mi zanemerajivati, znate vi, nate, vi u, dobijete napad, boli vas, vi se nasađujete na glav nekom, kada je popiju prođe ta bubrežna kolka i vi kaj, neću, a to ići, šta briga. I šta to znači, da to je samo privremeno nešto riješiti? Vi riješi? ste riješili bol. Vidite, bol vam je uvijek alarm. To vam je da uzmemo. Sad ona, imate neki alarm protipožarni. I sad ovdje se nešto zapalo, tamo alarm reaguje i vi reagujete tima. Šta je analgetik protiv bola? Vi samo ugazite taj alarm. A Požar stoji. Mm -hmm. I vi kažete, vidite, super, evo, ne zvoni više. Niste riješili problem. Bol je posljedica nečega. Bol nije... Znači, nešto ima u pozadnji. Ali je što je, šta je to dovelo do bola? Skok tjelesne temperature, pa ne popičite parac, tamo li pa ta temperatura? A što je nastala? Porast tjelesne tempala, temperaturi odbrana organizma. I mi to, et opet isto na alarm ugasimo, ovo dole gori, super sve. Ali niste riješili niste problem? Niste problem riješili, Znači, rješavanje bole, rješavanje posljedice. Uh -huh. uh, recite mi, doktore, uh, ovi preventivni eventualno pregledi, je li to dovoljno? Dakle, urin možda, neki ultrazvuk, ovo što ste rekli, abdomena? Pa vidite, vi sa, sa evo, uh, uradite nekakve pretrage, otičete kod nekoga ko će vas to sjesti, ja to volim reći, ja pregledam papira, pregledam narod, pregledate osobu. Ali vi ćete tu sa nekim progovoriti, vi ćete kako reaguje, pošaći mu neko jel? tamo nekako obiteljski riječnik, malo ćem poslušat, srce, pluća, pola, aha, super, imaš laboratorija, okej, okay, nemaš problema, dobar ultrazvuk, vozi miško, sve okej. Okay. Nije dovoljno, evo, ja sam izvadio krv, posluo sam, da mi javite, pa onda dođu, evo, ja sam dođu, ono prije, šta vam je, ono, okrinjeno, onaj, smartphone, onaj, poka, evo, nalaz, dobro, šta ti, ali evo, polajte nešto u nalazu, crveno tamo, a šta te boli, šta ti smije, tamo, daj mi nalaz vidite. Znači pregled, tratična pregled. Mm -hmm. Nekada vi iz komunikacijom sa, sa vrata vidite nas učili da pregled počinje kad vam pacijent ulazi u ordinaciju. Kako hoda, jel šepa, jel se drži, jel se ispravio, jel oborio glavu, jel veda. To su jako bitni podaci. Dobro. Imate li puno takvih pacijenata tada odmah možete... Pro procijeniti onako s vrata, da ste postoji, u problemu ili bez problema. Ma, postoji, da vam kaži, ima jedna, <laughs> to je tipičan profil mladih muškaraca koji vam ulaze, ulaze i zabranjuju. Znači, 99% on je radio samo pregled sebi, sad je to moderno samo pregled. To je kod onaj, u, u, ženskoj populaciji, pogotovo, jel, žene trebaju stalno pipat svoje dojke da vidi, hoće li napat nešto mm -hmm. tamo, onaj, A muškarstvo radi sa testicima. Mm -hmm. Sam žene to radi jednom sedmično, muškarstvo radi po deset puta dnevno. Znate <laughs> što gurni ruka od džepove, šta će rad pregleda se. I najčešće se napaju, imate normalnu strukturu na testicu. Dobro. I on to napaju i gotovo odmah Google, rak, gotovo... Dakle, to je ta zabrnutost koju gotovo. vidite. I gotovo. Znači, vi to ne možete razuvjeriti nikako. Nikma, kakvi to se radi, tumor marker jedan, ultrazvu drugi, jedan, treći, peti, urolog, deset puta, ovdje dolazi i naprijed. Ni ne možete njemu objasniti da je sve ok. Ili ona Google proći što da ima raka. I stvarno imate puno takvih slučajeva? Jako puno. Mm -hmm. to je već neka psihološka a, da, diagnoza. Dakle, nije za vas, za urologije. to je, za doktora Klarića, da, vaše kolege. To je za Klarića, mislim, takvi. Pa, pa, a šta je ljudi, mislim, pa, pazite, vama kad se pokvari, onaj, Neka skupocena stvar koju imate, vidite na Google da tamo tražite rješenje ili odvezite majstora. Zovemo servis ovdje. Pozavijete servis. A ne ovdje, znaš, sad pročitate, da, ja sam na Google pročitao. I to nije sramota reći da je na Google pročitao? U odnosu na doktora jako, vas koji ste vi... Oni su, oni su li... jako ponosni. Uh -huh. Oni su jako ponosni što su to na Google pročitali. Dobro... Oni su pametni. <laughs> Doktore, postoje li uh, neki faktori Koji pridonose tome Da se razvijaju uh, ove bolesti A da nisu genetski uvjetovane Vidite, uh, mi smo najodgovorniji za svoje zdravlje i za svoje tijelo Mi koliko svoje tijelo izlažimo Nepovoljnim ili Povoljnim u, u, u nekakvim Uvjetima Jel ako mi brinemo o svom tijelu Mi ćemo sigurno njemu pomoć da se, da se ono bolje bori Da bude zdravije odnosno nepovoljno, Iako sad, da se mi sad zavalimo ove fotelje, da provedemo pola dana, pa Bogam će nas ujutro lijeđa A ako mi pravilno sjedimo, mi ćemo svom tijelu pomoći. Mi ako vježbamo redovno, mi ćemo svom tijelu pomoći. Mi ako idemo u šetat u prirodu, mi ćemo pomoći jako svom tijelu. U moru ovih prepravaka svi govore o imunitetu, pa najjediniji način da vi podignete imunitet je šetnja u prirodi, boravak na, u, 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 na, na svježijem zraku, lagano trčanje, neki jogging, vježba, to je tako se podrže imunitet. Nećete sa, sa, sa nekakim ortoplosovnima i kako, ne znam, nijako i se po, po, skupe novce prodaju, kaže podrži imunitet, pa što? od 80. godine i prošlog stoljeća sa riječi AIDS, niko nije našao način da podigne taj imunitet i to sindrom strećenja imunodeficijencije i vi imate sad neke tablete koje podžu imunitet. Dakle, vi ne vjerujete baš toliko u njih, jel? Ja? Dajte mi naučni dokaz, ja ću vjerovatno. Ja... Mm -hmm. Nas učili medicina i ne samo medicina u svakoj nauci. Ako ja hoćete reći da je ova staklena čaša ima tvrdoću, vi to morate izmjeriti kolika je njena tvrdoća i reći, ne možete reći od ona je tvrđao od ovoga. Postoji naučni dokaz. Za te preparate ja nisam vidio nijednu kvalitetu naučnu studiju. Mhm. Dakle, u suštini da se radi na imunitetu, a vi ste za ovaj način koji ste objasnili da rade ljudi. Znači, je da... evo, konkretno, ako mi želimo da imamo zdrav urinarni traktor, trebamo pi dovoljno tekućine, trebamo nebalansiran jest. Šta znači nebalansiran jest? Jest pojel, pola torte, pojesti kili po pečenja, nekakve suhovne pola kili. I uništajte svoj organizam. Zalivat se solju, zalivati se alkoholom, zalivati se bilo čime u enormnim količinama ne valjamo. Ja nijednom svom bolesniku nisam rekao, nemojte, zabranjujem to, to i to. Ne. Sve je dozvodnjeno umjerenim količinama. I mi najčešće osjećamo, zato što osjeća, neka, joj, pala mi na pamet, da mi je kolač povez, pa fali vam šećera. Zato vam padne na pamet, zamirši vam suho meso, fali vam proteina. A šta je, što on ima padne na pamet, cijela torta? <laughs> Prepše im pada na pamet, jel, doktor? <laughs> <laughs> Dobro, recite mi, hajde da se vratimo na početak. Svašta nešto smo spomenuli. Imali rješenja, sad dođe vam neko kamenac u bubregu, aj, kuku, doktore, šta ćemo, kako ćemo riješiti? Vidite. Možete u Vitalu spomenuti? Naravno, vidite. Mi živimo u 20 ili po 20 prosto, često. <laughs> <laughs> Ako vi kažete, doktore, onda šta kaže Denis jeste vas prvo? Denis jesmo u 20 ili 20 prvo. Jesmo. Onaj. <laughs> <Jesu. laughs> <laughs> Vidite, mi živimo u svijetu kada sve te tehnologije ako razvijene, kada je dosta toga u medicinu otkriveno i dostupno, prije mm -hmm. svega. Nije bitno da mi imate vi u ima Americi svega, ali mi ne imamo ovdje pa k'o da ga i nemamo. Mm -hmm. Mi stvarno na ovim prostorima, ma koliko svi da ovdje ne valja, imamo mi kvalitetnu medicinu, imamo kvalitetne liječnike i imamo dobru opremu. Nema ništa apsolutno u svijetu, ne postoji da mi nešto sad to ovdje ne imamo da <kuh> imamo robota koji je potpuno neopravdan. I da ga imam, ne bi ga koristio. Ne volite ga, znači? Ne volite ih? Ne, ne, da ne volim. Opet se vraćamo, ima... Argumente, argumenti, nemate, dokaz, dobro. Dokaz vi u Americi, sad kad odete i kažete, hoćete da vinči prostatektomi, ona je vam je urolog dužna, kada je, vidite, otvorena operacija, da vinči operacija, isti funkcionalni onkološki rezultat. E vi plaćate da kažete, meni je robot operac, meni je vas robot operac, operac vas neko stan dva džojstika. Ima to neke prednosti, ali nemate vi u konačnici isti rezultat. Znači mi ovdje na ovim područjima, mi nemam potrebu. Ljudi, ljudima je to moda, idem se u Njemačku, idem se u Tursku operac. On kaže, to u Houston, tam je najskupnije. Mislim, kada hoćete bacati novce, otište, makar bacite, nemojte platiti 20.000 eura, plate 150 ma kada date da pa novca znate zašto dajete za većinu stvari kažem koji se radi evo u, u vitavi su radi se na bijelom bregu radi se u u Banjaluci Tramniko nebitno nema ne veze ali onaj ljudi nepotrebno idu e, evo ak, ako uzmemo te kamence savremena medicina savremeni pristupi znači isključuju otvorenu operaciju za kamen mm. Jako je mali broj jedina indikacija, jedina opravdanog gdje, gdje je opravdano napraviti otvorenu operaciju ako vi imate neku pridruženu anomaliju koju trebate. primjer imate suženje kanala i stvorio se kamen. I onda je to opravdano da vi uradite operaciju, da to suženje riješite i izvadite kamen. A da vi imate kamen koji je 4 cm u bubregu i da vi radite otvorenu operaciju kada se radila prije 100 godina, To je potpuni promašao. To savremena medicina ne dopušta. Zato se razvile te minimalno invazivne operacije, gdje vi sa, sa minimalnom štetom idete na kamen. Kao što se nekada se radilo, jel, treba imate problem sa žučnom kesom, dobijete, dobijete resko da se vas motorkom opercali. Danas imate laparoskopiju gdje imate na 3 ili 4 porta, se riješi problem. Okej, okay. To je prije 30-40 je godina bio. jedino bilo i hvala Bogu da je bilo i da se kvalitetno rješavalo. To je bilo prije 40 godina, sad imamo nešto drugo. Isto tako za kamenice, u, razli, za, u ovisnosti o poziciji kamena, o veličini kamena, mi imamo različite metode, sve se svode, neke su metode kroz prirodne otvore, znači gdje bukvalno ne imate nikakvog reza ili imate neki gdje su ti minimalni rez određenim, instrumentima ulazite i to taj kamin rasturate, razbijate ga i evakuirate napolje te fragmente. Je li to bolno za pacijenta? Ta, to su, to taj su intervencije koje se radi u općoj anesteziji. To, to radi u, u naživoj, uh -huh. prvo to nekada zna dugotrajata, vrlo je bolno. Jer u svim tim intervencijama, evo ako se je radi kroz prirodne otvore gdje vi rješavate kamin u mokračnom kanalu, Pa možda to pacijenta ne to toliko ni bolilo, iako vi njom dižete, jel onaj, jel normalan, normalan nekakav tlak u uregu je oko 5 cm vodenog stuba u tim kanalima, vi to dižete, sad na 42 čega bolite. Sad tu spavate pacijenta, on vam je miran, vi to fino riješite, onda niste uopće bezazljene metode, jer radite sa vrlo opasnim instrumentima, gdje je svašta moguće od toga da probijete kanal, da, da izađete skroz, da ozlijedite krnu žilu. A to se sve može dogoditi kod nagu pomicanja. Jer na jednom dijelu kanal ide preko krni žila. Vidite tu, vama se pomjeri pacijent, vi kroz, kroz kanal uđite u krnu žilu. Probijete, napravite cirkušćitak. Znači, to se radi u opću anestezi gdje je pacijent potpuno miran i mi ulazimo pod kontrolom moka sve to pratite, dođe do dva kamena, laserom fino taj kamen izmrvite, usitnite, nekada on odi kompletno u prašinu, nekada ga vi izmrvite na neki fragment od milimetar dva koji se potpuno normalno onaj, evakuira i napolje izađe u mjehu vi to izmokrite. Ili ako je kamen u bubregu, onda jeli, idete istim putem, samo s drugačijim instrumentarijem, ali tu već postoje meto, uh, limiti do 2 cm vi kamen možete riješiti u bubreg kroz prirodne otvore, a kod kamena, kamenaca koji su veći od 2 cm onda se ide na perkutanu nefrolitolapaciju. Šta to znači? Malo je komplikovano za izgovoriti. I ja, treba... ja nisam, nisam, nisam ni zapamtila ja sam to. Ona, <laughs> ja sam trenirao u početku da to izgovorim, ona nije, nije ni malo jednostavno. Šta to znači? Znači mi ulazimo sa iglom kroz kožu u bubreg jer bubreg on je šupalj organ iznutra, prije toga stavi sonda, ispunite to kontrastom i onda vi pod kontrolom rengena ulazite u bubrežnu šupljinu. Pa onda se stavi jedna žica, pa se širi kanal, i vi na kraju s jednim instrumentom muđite u bubreg, fino vidite bubreg iznutra ga posmatrate, vidite te kamence i onda sa različitim alatima se ti kamenci destruiraju, ti fragmenti se izbacuju vanka i to su metode gdje vi jako velik procenat kaminaca možete u potpunost riješiti. Naš je cilj uvijek, pogotovo kada u, u kanalu, u, jel, u Mokračovu koji ide jel, od Bubrega do Mnjehura, vrlo rijetko se dogodi da vam ostane neki komad. Jer ne može vam ostati figara jednostavno raste. u Bubregu, se može dogoditi da vam pobjegne u neku bubrežnu šupljinu, ili da je, da, da je specifičan na je da je za, zarobljen kamin i nije moguće nekada, jel, u potpunost taj bubreg al Ali ga vi očistite u, do tog stupnja da on ne pravi probleme, probleme u, u, u funkciji bubrega. A uglavnom, ja radim ja, to su procent preko 95% uspješnost metode. Mm -hmm. I prednost, druga prednosti i metode što, vi, što se može ponavljati. Kod otvorenih operacija vi možete jednu napraviti operaciju na bubreg da izvadite kamen drugi put i bože pomoć treći put, to je, to je pakao. Mm -hmm. Ne samo da je pitanje od šlo ostati bubreg, nego pitanje od čvanži i pacijent ostati. Mm -hmm. A šta je, kad ostanete recimo u nekom lošem slučaju, recimo loš scenari sa jednim bubregom, osoba... Kakav je život? Kakva je kvaliteta života? Vidite, imate osoba koji se rodi s jednim bubregom. Znači, ne razvije se. Iz nekog razloga. Imate osobe koji ostanu bez bubrega. Evo, ne prepoznate neka anomalija ili je već se rodio, znači, gdje je kompletno napuhan bubreg, pa ga morate odstraniti. Imate da ljudi imaju povred postavnog bez bubrega. Mm. Imate da ljudi doniraju bubreg za transplantaciju nekom svom srodniku. Da, iz milion razloga. Znači imate masu ljudi koji žive s jednim bubregom. Jedan bubreg je, ima kapaciteta da vam iznesi dva života, nije jedan. Mm Znači negdje, ajde, ne, malo su interesantne cifre, ja ne volim onaj pričat o tom i ka, navodno da, da vam jedna trećina bubrega dovoljna da, da možete normalno onaj, živjeti. Ne bi ja tu probavio taj način života, ali sigurno imate masu ljudi, evo, pogotovo kada su u pitanju donatori, davalci bubrega za transplantaciju, pa spra, bila spraćenja po 30 godina tih ljudi, potpuno normalno živi. Mm. Normalno, kad neko ko ima jedan bubreg i kad ima problem na tom bubregu, puno je to ozbiljnije nego kad imate oba bubrega. Mm puno treba tu oprezni i ljudi koji imaju jedan bubreg treba bi puno češće dolazit nekakve kontrole. Ne mislim sad da dolazi na, na, na mjesečnoj bazi. Mm -hmm. Ali minimum jednom godišnjem taj bubreg trebalo pogledati. Može se tu, pogotovo ako je ostao bez bubrega zbog kamena, pa taj pacijent pa mora biti u žiž, morate ga non stop pratiti. Mm -hmm. Jer njemu ako krene i kamen, ako se stvori, ako krene, on prestaje mokriti, njemu automatski rastu azotne materije u krvi. E, remeti se ta kisavost organizma, ozbiljne metaboličke poremećaj, rasti mu kali, tu se ozbiljna stanja, tu, tu se bez lave ostaje. Znači, takav bolestnik se mora se osloboditi tog pritiska, znači, mora se omogućiti od sanje, onaj mokraće, a nisu rijetke situacije gdje vi morate jednom ili dva puta njega dializirati da ga očistite, da da može normalno funkcionirati. Je li kod nas kada ste spomenuli te transplantacije, je li zapravo najveći problem kod toga donor, dakle naći donora? Ova... Najveći problem transplantacije u Bosni i Hercegovini su ljekara. Uh Kako mislite? Zato što najveći otpor, ne može vama niko napraviti problem ako vi imate a, ljude koji znaju. Najveći je problem neznanja. Uh uh, malo je ljudi koji, koji su osvješteni osvješteni u transplantaciji, koji razumiju problem transplantacije. I to je razlog zbog čega kod nas taj proces transplantacije kilavi od, od, od 99. pa i ranije, ali evo, mi smo krenuli 99. u Tuzli to radite, 2006. smo imali prvu kada večnu eksplantaciju organa i od tada dan, danas se ništa nije promijenilo. Da, vi ste napravili dosta toga, više pa stotina. Preko 500, preko 500 transplantacija mm -hmm. različitih organa, ne samo buriga. Mm -hmm. Dakle, I... nije znači problem samo toga što pod navnim znacima nemate donora, nego i neznanje liječnika. No, apsolutno. Mm -hmm. Pa vidite, zašto u Hrvatskoj imaju 36 donora na milion, a mi imamo tri godišnji donora? Hrvatska je svjetski rekorder, znači trenutno više godina za redom najveći broj donora imaju imaju u svijetu. Ili imate osvješteni ljekare? Znači, imate ovdje, sjećam se to, kad, je, kad smo mi na početku te transplantacije, to je 99. je bilo i bio nam je profesor Ferdinand Milbaher, naš učitelj iz Bijeća. I dolazi u intenzivnu njegu i kažu on ovo možda na smrti. I napravi Kratak, jedan mass screening gdje vi vidite da li je to to. Normalno, puno je složenija procedura, vi sad napravite screening sa par neki testova i kažete ovo je potencijalni donor. Onda imate sad protokol šta se radi. I tada šefca intenzivne njege kaže, vidite, ona ne može biti donor. Kaže, zašto? Kaže, vidite, ona je mlada, nije udata i nema oca kažu da dobro, oni ste davni jedno medicinsko onaj kontraindikaciju. To to to, to uopšte nije kontraindikacija, to je svijest. A to su neki društveni kriteriji. To je nečiška te... svijest. Naći glumimo društveno odgovor, nama je žao ti. A meni mislim žalosno je što je osoba 25 godina možda možda na mrtva. što je mrtva. To je žalosno. Ali je ta osoba potencijalni donor. E onda šta se dešava? Jo, ko će to rat, da, onaj, daju je malo nekakvi lijekova, deti to prešibaju do ujutru, da to ja se ne bavim time i vi ujutru nastane asistolija, stane i srce koji radi po automatizmu i izgubite donora. I niko se iza uhlo ne počeši zbog toga. I imali puno takvih slučajeva? Aram, pa imate svaki dan to. I nije se to nikada maklo, jeli, sa mrtve tačke? Nije se nikada maklo, zato što ljudi koji vode proces transplantacije, o tome ne znaju, ništa nismo motivirani da, da s time bavi. Mi smo imali, to je bilo prije možda nekih 8 do 10 godina, gdje smo imali, nedelja je bila, ja sam išao donorsku, na donorsku operaciju, znači radilo se o djetetu, mi smo bili zainteresirani za bubrege, znači jetra, srce, pluća. Nismo imali potencijalni primavce, I mi imamo nekakav, je tu bio ugovor potpisan sa zemljama eurotransplanta, konkretno Hrvatska, evo mi imamo organe koji nam ne trebaju, vi njih uzmijete, onda kada nama treba organ, pošto je eurotransplant vrlo restriktivan, vi mm -hmm. ne možete iz eurotransplanta izniti organ, poslati negdje, ali možete bolesnika iz Bosne i Hercegovine, ukoliko smo mi dali neke organe, napraviti registraciju gore i napraviti tu jednu transplantaciju, ne mi, nego u Hrvatsku ili Sloveniji ili Holandiji. Njihovi ljudi, ljudi, dakle. Da. I to se nije moglo napraviti zato što ministar nije bio dostupan, nije čovjek produžio ugovor. Znači, ministar, tadašnji ministar zdravstva je ubio pet ljudi potencijalno. Nije spasio pet života. Jel mislite da se, da se ministar počešao iz ovoga da je... Ne, je saopštenje bilo nije iz objektivni razloga potpisan ugovor. I vi očekujete da razvijate transplantaciju s takvim pudalama, ne možete raditi. Da, jer mislim godinama u natrag se priča i o tim bolesnicima i o, o dijalizi i svemu, ali što kažete, vi se evo, ništa. se dezinformacije, evo sve je priča da mi uđemo u eurotransplant. Vi mislite da će neko vama vagonima slati organe? Pa na kraju svake godine bilans, bilans donorstva mora biti nula. Znači, koliko ste organa dali, toliko možete dobiti mm. nazad. Odnosno, koliko ste uzijeli organa iz urotransplanta, morate vrati. A ovdje je priča, mi ćemo ovdje će urotransplant i gotovo. Sunce, sunce će sjati stalno, bit će voće svuda, tu je raj, gotovo. Pa koliko imamo mi liječnika onda koji su u mogućnosti to raditi, te transplantacije, doktor. Pošto saznanjem. sam ja toga puno radio i pošto više ne radim, ja vam neću odgovoriti na to pitanje, zato da ne me zbog neko kolega, da sam, dok. da sam ljubomora. Razumijem, zbog kolega u redu. Ovaj, razumjela sam. Često čujemo o priču za bubrega. Za tajenje bubrega, to je ono što smo, što smo naj to je prestanak rada bubrega. Ono može da bude, postoje na, dvije, dvije stvari, dva, dvije, dvije skupine imate akutno naglo zatajenje bubrega mm. koje nastaje znači najčešće zbog nekakvog nije bu, problem u bubregu. Imate prepreke, krenuli kamenci, imate jel, bolesnike sa karcinoma pa su pritisnuti i bubreg stvara mokrać, međutim to ne može da odlazi. Mm -hmm. I onda se to napuhaju u bubregu, on dobija signal, stan zaustavlja, proizvod, ne možemo to, nemamo kud više sati tim. Mm -hmm. I on prestaje raditi i raste, rastu te azotne materije, taj kreatinni raste, kali, raste volumen, srce teži radi, vi takve bolesnike morate dijalizirati da ih oslobodite toga. Ili um, obimno pekotine, gdje je došlo do velikog ubitka te kućne dehidriran bolesnik, staju u ubrez, raspadni produkti toga ili zatrpana je noga bila u nekakvoj nesreći, pa se otrpalo, pa je sad ti raspadni produkti začepili u bubreg. Znači nije, stup, nije problem bubregu. I to je akutna za mm -hmm. I one zatijevaju, znači tu je hemodijaliza, najčešće je potpora u liječenju. Za razliku od ovih uh, kroničnih stanja gdje, gdje, dolazi do oboljenja bubrega zbog ono što sam na početku rekao, ono što nefrolozi liječe, neki je neka autoimunno oboljenje, došlo je do oštećenja bubrega, vi ste izgubili funkcionalnu, funkcionalnu masu bubrega, od tog bubrega nemate ništa, on propušta neko vrijeme, neku tekućinu, samo ne filtrira ništa, znači bubrega je kao da ga zamislimo kao nekakvu cjediljku, pa nešto propusti i nešto ostane. U neka doba sta cjediljka potrga i to sve ili se potpuno zapuši i ne radi. I tada se radi jel, o, o tom o tom kroničnom hemodijaliznom programu gdje se bolestnici najčešće dva, tri puta onaj sedmično dijaliziraju ili se ide repertonalno. To, su, to su ta stanja, ajde da kažemo, neurološka, malo je teško napraviti desnice, ali to nefrolog najčešće bavije time. I to su bolestnici koji su kandidati za, najčešći kandidat za transplantaciju. Ne. Nisu svi koji su na hemodijalizi kandidati za transplantaciju bubrega, ali <clears throat> jedan značajan dio jeste. A što se sve može riješiti laserom onda? Puno toga. Uh -huh. I uspješno, je li Vrlo ovo sve preko uspješno. 95%? Laser, laser, uh, pojavam lasera u urologiji. Kada govorimo samo o kamencima, se jako puno dobilo. Mi smo različite latera nije imali. Ja ovdje nisam namjerno govorio o van tijelesnoj litotripsi, tom razbijanju. Što kaj laserom je razbio ambulant, nije to laser, to su udarni, udarni malovi. Uh -huh. I efikasnost te metode je oko 70%. Uh -huh. I ja namjerno o njoj ne govorim zato što su indikacije za, za tu van tjelesnu autotripsiju sve manje i zato što ima puno jel, dodatni procedura, jako niska je učinkovitost, jako je skupa metoda. Mm -hmm. A, znači, mi smo ranije koristili balističke etilitotriptore, ultrazvučni etilitotriptor u određenim područjima još uvijek je favorit, i jel pojava lansira šta je pitno jel kad vi radite kamin u mokraću vodu taj kamin se spušta do neki razni i on tu stani i napravi prepreku vi dole imate uzak kanal iznad toga je to široko i uđete sada latom i puknete kamin da ga rastrujete taj kamin vam automat po automatizmu odleti u bubrek šta je prednost lasera tu što laser nema minimalno taj kamin gura nazad Mm -hmm. savremeni lasere imaju tu takozvanu retropulzaciju. Znači vi kada lupate taj kami, stvara se taka val da on vama taj kami ne da tjera od sebi, nego da ga privlači prema sebi. I puno su, puno su potentni, to su laserski nit fiber koji mi koristimo su ispod 5 mili pola milimetra. I vi imate jako fokusiran energiju na jed u jednoj tački. Sva je fazom koliko ćete vi energije emitovat na, na neki način na taj kamen da ga razbijete. Imate vrlo jednostavne mekane kamince koji vi dva puta piknete i tu pravak mm. Imate kamince el koji vi lupate po pola sata ne možete mu par odbiti. Znači zavisi od od sastava, ako je to cistinski kamen, ako je monohidrat, ma ništa sojocabat za razliku od nekog magnezija ili alminija koji ćete vi onako kad ga pogledate ono ti on se rasturi. To se je dvi ekstremni, onaj neki najmekši, neki najtvrđi, najčešće se radi nekakvim kalcijim dehidrato onaj oksalatima koji su poprilično onako zahvalni za za rješavanje vidni laserom jako kvalitetno, jako kvalitetno riješite. Tako da je tu napravio, napravio velik, velik iskorak. U sve to on ima, da im vi možete raditi nekakve, ako je suženje, pa to možete rastići, pa možete malo zaustaviti krvarinje. Ja idealan, idealan alat u urologiji. I koliko su pod navodnim znacima posle toga, kad se završi uspješno ovaj taj zahvat, koliko pacijenti mogu biti mirni? Ili je to individualno, hoće li se vratiti, kada će se vratiti, tako dalje? Vidite, a ono što mi znamo gdje smo sigurni, ako se kamen, neko stvara kamen u dobi do 25 godina, ta osoba je ima veću vjerovatnoću da će u budućnosti imati puno problema sa kamenom. Do 25. Do 25. godina. Znači, neko ko je u djetinstvu kamen, taj čitav, čitav život će stvarati kamen. Mm -hmm. Imate ljude koji mu radite kamen, nikad vam se više ne vrati. Imate ljude koji to produkuju na, na mjesečnoj bazi. Znači vi riješite, imate obostrano kamence, riješite, očistite jednu stranu, sve super bude, krenite, rešavate drugu stranu, dok očistite, ovamo se ponovo stvori. Mm -hmm. Tu to, su sve, to ekstremi. Jel. Kada završimo, jel, kada se završi liječenje bolestnika koji ima kamina, bilo je, da li je to u kanalu, u bubregu, mi određeno vrijeme posle toga mi to pratimo on nama dolazi na kontrole, vi to gledate, ima li nekakvi promjena, ima li stvaranja kamena, prođe određeno vrijeme, vi kažete fino pacijent, ok, vi ste na što se tiče završili liječe, nema tredovni kontrola, otičete povred na neki pregled, to je to. Mm -hmm. Ali, obično se to unutar godine prati, jer kad maši godinu već je to završeno. Mm -hmm dobro, gospodine Bazarđanović, sa Aha. Dobro ste izgovorili. <laughs> Hvala vam što ste podijelili ove bitne informacije za naše gledalce I ja da kažem, evo, u poliklinici Vitalis svi ste tu na usluzi, tako, svojim pacijentima mogu se naručiti i ja kao i svim doktorima i vama želim što manje posla ovaj naravno jeli da ste tu školovani zato što jeste da pomažete ali nije na odme da imate što manje pacijenata da se ne povećava taj broj uprko svim ovim inovativnim metodama Ja vam da da nam nestane staje da ne možete raditi pa dobijete plaću <laughs> Ovo ćemo za kraj ostaviti. ovako ćemo odjaviti emisiju. A, a hvala vam još jednom. A, mi se vidimo idući mjesec u šestoj epizodi. A, nećemo pričati o urologiji. Ne znam koga će nam delegirati. ćemo iz Vitalisa, ali će biti neka druga a, problematika. Do tada možete nas pratiti na a, YouTube kanal, na našem portalu, naravno na društvenim mrežama. Imaćete puno ovih rilsova od a, gospodina Mustafe Hvala vam još jednom. Hvala vama.